Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas obeležavanju početka radova na izgradnji brze saobraćajnice Slepčević-Badovinci. Predsednik je naveo da se nada da će azerbejdžanska kompanija Azvirt posao obaviti na najbolji mogući način i zahvalio se predstavnicima te kompanije koji su prisustvovali obilasku. Predsednik je izjavio da su javne finansije Srbije stabilne i naveo da na računu trenutno ima 5 milijardi evra, kao i da je udeo javnog duga u BDP-u kod nas manji nego u mnogim evropskim zemljama. Kada sam 2014. godine postao premijer, učešće javnog duga u BDP-u bilo je 79%, a sada je 51%, rekao je Vučić. On je izjavio da veliki infrastrukturni projekti dovode investitori i da je to između ostalog doprinelo istorijskom nivou zaposlenosti u Srbiji. Danas su u Beloj zgradi svečano potpisani ugovori o dodeli bespovratnih sredstava za investicije u sektoru mleka, mesa, voća, grožđa, povrća, cveća i ugovori o dodeli bespovratnih sredstava za nabavku pčelinjih društava i nove opreme za pčelarstvo u 2023. godini. Ukupno je potpisano preko 100 ugovora, a ove godine za subvencije poljoprivrednicima iz budžeta opštine Stara Pazova izdvojeno je 10 miliona dinara. Ugovore je uručio predsednik opštine Đorđe Radinović, koji je najavio da će naredne godine budžet za poljoprivredu biti povećan na 15 miliona dinara. Ostajemo u sferi poljoprivrede. Projekat konkurentne poljoprivrede Srbije raspisan je danas, a zainteresovani od 4. decembra mogu da šalju prijave za sredstva koja će im biti dostupna. Kreću se od 25.000 do 400.000 evra. Kako je najavljeno na današnjoj konferenciji, ovaj projekat se finansira uz podršku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetske banke po finansijskom modelu 50-40-10. U narednih desetak dana svi srednjoškolci u Srbiji, njih oko 235.000, će, kao što je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, dobiti po 10.000 dinara pomoći države, izjavio je danas potpredsednik vlade Srbije i ministar finansija Siniša Mali. Ovo je još jedna mera države kategoriji građana koja je do sada možda bila preskočena i isključivo predstavlja pomoć države grupi mladih koja je ostala nepokrivena do sadašnje pomoćima, rekao je Mali gostujući na televiziji Happy, a saopštilo je Ministarstvo financija. U utorak i sredu u periodu od 7 do 16 časova, odnosno dok ima dnevnog svetla, za saobraćaj će biti zatvoren deo puta između Nove Pazove i Batajnice na deonici od Elektrometala do ulaska u vazduhoplovni zavod MOMA Stanojlović. Obustava saobraćaja je zbog asfaltiranja tog dela puta i nadležni mole sve učesnike u saobraćaju da u tom periodu koriste alternativne pravce. Dvadeset je šesti dan kampanje za parlamentarne i lokalne izbore u Srbiji. U ponoći je istekao rok za predaju izbornih lista, a 1. decembar je krajnji rok za utvrđivanje zbirne liste za izbore 17. decembra. Do sada je za parlamentarne izbore proglašeno 13 lista. Nekoliko lista čeka na proglašenje. Republička izborna komisija do sada je proglasila 13 izbornih lista. Građani mogu do 1. decembra, kada se zaključuje birački spisak za izbore 17. decembra, da podnesu zahtev opštinskoj ili gradskoj komisiji za upis u birački spisak, odnosno promenu u biračkom spisku. Četrdeset deveta radijska recitatorska smotra na slovačkom jeziku u organizaciji Radio Televizije Vojvodine održana je u subotu 25. novembra u Slovačkom vojvođanskom pozorištu u Bačkom Petrovcu. Takmičili su se učenici osnovnih i srednjih škola kao i studenti. U okviru smotre takmičilo se 58 učesnika podeljenih u pet takmičarskih kategorija. U kategoriji srednjoškolci i studenti prvo mesto je pripalo Andreju Simendiću iz Stare Pazove,
članu Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Smotra je podržana od strane Matice Slovačke u Srbiji i Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju praznik posvećen svetom apostolu Filipu, ali i božićne poklade koje najavljuju sutrašnji početak šestonedeljnog božićnog posta. Sveti apostol Filip jedan je od 12 apostola rodom iz Vicajde, kraj jezera Galilejskog. Odazvao se pozivu Hrista i postao njegov učenik. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zabeležile su još jednu pobedu u osmom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Naše devojke su u gostima slavile nad ekipom Spartaka rezultatom 3-1. Nisu uspele domaće odbojkašice da iznenade lidera superligaškog karavana, ali su kroz jedan osvojeni set pokazale da imaju čemu da se nadaju u narednom periodu. Inače, Staropazovčanke u sredu 29. novembra očekuje utakmica trećeg kola grupne faze Lige šampiona, kada će u Rumi ugostiti šampiona Francuske ekipu Volley Milouz Alzas. Ovaj duel zakazan je za 19 časova. Proteklog vikenda u hali Mladost u Čačku održan je Kup Srbije u karateu za mlađe kategorije, poletarce, pionire i nade. Mladi karatisti kluba Mladost osvojili su ukupno 9 medalja u borbama. Zlatne medalje osvojili su Nikola Tasić u kategoriji nada do 42 kg, Dunja Sekulić u kategoriji pionirki preko 40 kg, te ekipa muških nada u sastavu Mihajlo Aničić, Nikola Tasić, Ognjen Reljić i Jovan Vagić. Sofija Četnik je osvojila srebro u kategoriji pionirki do 40 kg, a bronzane medalje Dunja Stojanović u kategoriji pionirki do 34 kg, Ilija Ranković u kategoriji pionira do 40 kg, Mijat Kukuć u kategoriji pionira preko 45 kg, Jovan Vagić u kategoriji nade do 42 kg, te ekipa pionirki u sastavu Dunja Sekulić, Sofija Četnik, Lena Milanović i Ana Prusac. Sutra oblačno i vetrovito u nižim predjelima sa kišom i snegom, a na planinama i sa snegom. Lokalno je moguća i poledica ili pojava kiše koja se ledi pri tlu i to na zapadu i jugozapadu, u centralnoj Srbiji i Timočkoj krajini. Vetar umeren i jak, prepodne južni i jugoistočni, a posle podne i uveče severozapadni. Najniža temperatura od -3 do -6, a najviša od 4 do 9 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.